Bitka kod Augsburga. Bitka na Ališkom polju kod Augsburga ili bitka na Lijeci, Lehu, kako je neki nazivaju, odigrala se 10. augusta 955. godine između njemačko-češke vojske pod Otonom I na jednoj i Mađara pod Bulkusom i poglavicama Lelom i Surom na drugoj strani. U Leškoj bitci Njemci su odnijeli veliku pobjedu. Značaj ove bitke je veliki za srednjovjekovnu istoriju Evrope. Njome su zaustavljeni ugarski pljačkaški pohodi koji su decenijama pustošili srednju Evropu. Mađari su se povukli u Panoniju i preuzeli sjedelački način života i hrišćansku vjeru. Time se Evropa prvi put demografski stabilizovala još od vremena seoba naroda. Mađari su osnovali svoju državu oko 1000. godine. Autoritet koji je Oton stekao svojom pobjedom mu je donio ne samo titulu rimsko-njemačkog cara, nego i autoritet kojim je stvorio jezgro buduće njemačke nacionalne države.